Na veliku žalost grobara sporta u Brčkom ipak je održana. Vidovdanska trka po 26. put na gradskim ulicama okupila je, prema nekim procjenama, skoro 2000 mladih u 20-ak trka po uzrastima i završnom trkom zadovoljstva za građane Brčkog. Vratili smo trku u život. Ovo danas je posle ovih nedaća sinoć pokazalo da ovaj grad diše sa ovim projektom zajedno, da ovaj grad stoji iza nas. Vidjelo se koliko je bilo mladosti, koliko je bilo djece u nenormalnim uslovima, kako vremenskim, tako i svim drugima. Nadamo se da startujemo iduće godine na normalni način. Nadamo se da će se okolnosti u vladi distrikta, koja već godinama radi na uništavanju sporta, da će se promijeniti i da će ovaj grad početi da živi sportski kao što je živio i do prije par godina. Zbog organizaciono-finansijskih poteškoća, a prije svega zbog kratkoće vremena, ovoga puta, nakon prošlogodišnje pauze, nije mogla da se održi u istom formatu kao ranije godina, ali ipak je dala nadu da je još živa i da može ići naprijed. Napravili smo takav program da sačuvamo trku, da sačuvamo ime trke i da održimo ono što je najvažnije, a nama su uvijek najvažnija djeca. Pobjednici su današnje trke, naravno djeca, i najbrojnije porodice. Prisustujući i ove godine, ministar u vladi Republike Srpske Petar Đokić ocijenio je da je Vidovdanska trka u simboličkom smislu mnogo više od puke sportske manifestacije, jer je uprkos prošlogodišnjoj pauzi ponovo okupila dosta Brčaka, a najviše mladih ljudi i djece koji su budućnost ovog podneblja i koji vjeruju u ovu trku. Ja vjerujem da treba i dalje činiti napore, prije svega grad Brčko, distrikt Brčko treba da učini odlučujući napor da ovu manifestaciju ne samo sačuva, nego da je bitno unaprijedi i da je vratimo na onaj međunarodni nivo na kome se ona nalazila prije nekoliko godina. Zato su potrebna i financijska sredstva i logistika. U širem smislu, Brčko distrikt ima za to potencijale i može to, treba samo donijeti odluke. Mislim da i politika mora da odluči u Brčkom drugačije kad je u pitanju odnos prema sportu u cjelini, a i prema ovoj vidovdanskoj trci. Ministar Đokić je napomenuo da Vlada Republike Srpske putem Ministarstva porodice i sporta, kako je ranijih godina podržavala, tako će podržavati i dalje vidovdansku trku u Brčkom. I naravno da ćemo uvijek biti tu da pomognemo ne samo ovu vidovdansku trku kao sportsku manifestaciju, nego i sport u cjelini. Mi izdvajamo sredstava, nisu tako velika sredstva, zato što realno Brčko distrikt ima veliki budžet i svi to smatraju da Brčko ima veliki budžet, da mu ne treba pomoć sa strane. Pa u tom smislu ne dolazi velika pomoć iz entiteta, ni iz Republike Srpske, ni Federacije, ali u svakom slučaju ja sam tu da garantujem da je pomoć i bilo i prethodnih godina i da će biti i narednih godina, kao što je i ove godine, i ne samo za ovaj sport, nego i za sve druge sportove. Najmlađi učesnik 26. vidovdanske trke bila je beba stara tek 6 mjeseci, a najstariji 68-godišnja atletičarka Mirsada Alić iz Čeličkog sela Vražići. Trčim cijeli svijet, New York, Bangkok, Berlin, Beč, sve, a evo u Brčkom isto. Ja. Sad sam pa tu zato što volim trčim. Ja trčim od 6. godine moga života. Najviše takmičara u Brčko doveli su atletski klubovi Akademac iz Bijeljine i lokalni klub Maraton. Imamo jedan od najboljih atletskih klubova u Bosni i Hercegovini, jedino što eto trenutno nemamo nikakvu podršku od vlade Brčko distrikta. Za ovu godinu nismo dobili nikakva sredstva, čak smo i bili prinuđeni da vratimo 2000 maraka Brčko distriktu, tako da ove godine eto finansiramo vladu Brčko distrikta sa 2000 maraka. Nadamo se da će u narednom periodu to se promijeniti, da će naš klub dobiti sredstva i mogućnosti da se nastavi takmičiti i učestvuje na brojnim međunarodnim i domaćim takmičenjima. Poznato ime atletike iz predratnog perioda u Brčkom, Mato Mićanović, vratio se ove godine u trku zadovoljstva, kaže, iz čistog zadovoljstva. Sad sam se trenutno aktivirao zadnjih 7 godina kad sam opet počeo aktivirati se sa trčanjem, a pravio sam pauzu 20 godina i sad opet sam ušao u klub Maraton Kostrđana i drago mi uvijek nastup na ovoj trci u Brčkom. Je da je bilo malo učesnika, ali ja sam opet trka zadovoljstva, zadovoljan sam. I čak sam bio na prvo, drugo mjesto. Iako je bilo znatno skromnije nego svih prethodnih godina, 26. vidovdanska trka u Brčkom pokazala je da može da se razvija i da ovaj grad svojim rejtingom svrsta u grupu najpoznatijih svjetskih gradova uličnih trka.
ali to može samo ako ostane čista od politike i amaterizma.